Pa ja sam na okružnom takmičenju iz matematike osvojila drugo mjesto. Zadovoljna sam svojim uspjehom, mislim da je moglo i bolje, ali eto. Učestvovala sam na takmičenju iz matematike i dobio sam kao najbolju knjigu Pohlintosto nosi mir. Ja sam na opštinskom takmičenju osvojio treću nagradu i to mi je stvarno jako drago. Ja sam osvojio drugo mjesto na opštinskom takmičenju iz matematike i baš sam zadovoljna. Ja sam osvojio drugo mjesto na opštinskom takmičenju iz matematike i zadovoljan sam svojim uspjehom.